Ako imate decu, sigurno vas zanima šta pretražuju na internetu. Nedavno je objavljeno istraživanje koje pokazuje glavna interesovanja dece u periodu od marta do maja ove godine. Bazirano je na anonimnim podacima koje su dobrovoljno dali korisnici jedne aplikacije za zaštitu dece na internetu. Dobili smo uvid u glavne pretrage, najpopularnije aplikacije i najposećenije sajtove kod najmlađih. Pogledajmo šta ih je najviše zanimalo. Izgleda da dodela Oscara nikome ne promiče, pa ni deci. Ove godine mnogo se govorilo o šamaru Willa Smitha sa dodelom ove prestižne nagrade. Pored toga, deca su pratila suđenje između Johnnya Deppa i Amber Heard, ali i vesti o glumačkom paru Tom Holland i Zendaya. Kada su igrice u pitanju, među najmlađima je igrica The Backrooms stekla veliku popularnost. Ova creepypasta igrače postavlja u beskrajni lavirint nasumično generisanih kancelarijskih prostora. Izgleda da su deca u potpunosti izgubila interesovanje za nekada popularnu igru Among Us. Na YouTubeu je muzika ostala najpopularnija kategorija među decom. Dominirao je novi spot za pesmu Dead Dead koju je producirao Psy u saradnji sa BTS zvezdom Suga. Tu je i We Don't Talk About Bruno iz crtanog filma Encanto. Najpopularniji filmovi kod dece bili su The Bad Guys, Sonic the Hedgehog 2, Rock Dog 2 i Heartstopper. Najmlađi su najviše zainteresovani za softverski audio i video sadržaj. Njih 43.6% pretražuje takav sadržaj na internet. Na drugom i trećem mestu su internet komunikacije i e-trgovina sa 17.2, odnosno 16.1%. Od programa za računare većina dece koristi Google Chrome, tačnije skoro polovina. Microsoft Edge nalazi se na drugoj poziciji sa 12.6%, dok je Discord zauzeo treće mesto sa nešto manje od 10%.